Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Inna alhamdulillah ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu ta'ala fahu al-muhtadi ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم أما بعد Prva stvar za koju će ljudi odgovarati na sudnjem danu pred svevišnjim gospodarom azzawajal jeste pitanje ljudskih života. Iz toga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozorio da je jedan od sedam smrtnih grijeha, velikih, najtežih grijeha, proliti nevinu krv. Pa će prvo kolektivno pitanje među ljudima biti vezano za njihove živote. A od tih pitanja jeste da li je čovjek samom sebi uzeo život. Jer kako nema pravo da uzme drugom njegov život, tako nema ni pravo sam sebi da oduzme život. Iako je naravno veći grijeh oduzeti život drugoj osobi. Međutim, samoubistvo je jedan od najtežih grijeha. Uzvišeni Allah kaže: ولا تقتلوا انفسكم ان الله كان بكم رحيما ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسير. I nemojte se ubijati, nemojte sami sebe ubijati. Ako to uradi nepravično, nepravedno, takvog će uzvišeni Allah u džehennem baciti, a to je Allahu lahko učiniti. Došlo u hadisu Sabit ibn Dahaka radijallahu ta'ala anhu da je rekao: ko sebe ubije željezom, takav će biti kažnjavan u vatri džehennemskoj. Na isti način. Ubijat će sebe u džehennemu tim predmetom kojim se ubio na dunjalu. A u hadisu Ebu Hureyre, koji je isto u dva sahiha, kaže se, kaže poslanik sallallahu sallame, ko se baci s brda, skoči s brda, s planine, pa se ubije, tako će skakati u vatri džehennemskoj, u njoj vječno boraveći. To mu je kazna. U džehennemu stalno, vječno sa brda skače. Ako popije otrov pa se ubije, tako će piti otrov i tako sebe ubijati u vatri džahnemskoj u kojoj će vječno boraviti. Ako se ubije sa železnim predmetom, tako će boraviti vječno u džahnemu i sebe tim predmetom ubijati vječno. Ko skoči s planine. Ne mora, znaš da mora biti samo planina. Taman kad bi otišao na treći sprat kod Kabe iskočio, isti je propis. Naprotiv, to je možda veći grijeh nego na planinu nekako da sebe čovjek, da tako da izvrši samoubistvo. Jer tu je mjesto ibadeta, tu je mjesto gdje su ljudi pokorni Allahu, to je zaštićena zona posebna koja ima posebne propise i čovjek dođe na tom mjestu i oduzme sam sebi život. Nema sumnje da se hadis Ebu Hurere odnosi na njega, da će tako biti kažnjavan. Kakav god nije da imao, jer tu ne može čovjek imati za neispravno djelo, ne može imati lijep nijet. Došlo u hadisu u drugoj verziji od Sabit ibn Dahaka radijallahu anhu da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme: men katele nefsehu bi šejin fi dunja uzibe bihi jeum el qiyame. Ko se ubije nečim na dunjaluku, tako će biti kažnjavan na ahiretu. Na bilo koji način. Hadis je znači došao općenito, čime god i kako god, kazna mu je
sad na zasluzi, je li tako, sa dunjalu kako je ponio sa sobom. Iako možda određene vrste, je li tako, ubistva ne deluju teške i slično tome, međutim, sam boravak u džehennemu je kazna puno veća od toga. Pa je čovjeku zabranjeno da uzme sebi život koji mu je uzvišen Allah dao. Došlo u hadisu kod muslima da je u pogledu samoubice poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, badereni abdi bi nefsihi haremtu alejhil dženne. Kaže, pretekao me je moj rob sobom. Ja sam mu, kaže, zabranio ulazak u džennet. Pretekao me, misli se, požurio je svoju smrt. Nisam mu ja to tako. Naravno, sve Allahovom odredbom. Ništa ne može izaći van ti okvira. Međutim, nije uzvišeni Allah tako propisao ljudima da skončaju na dunjaluku, da sami sebe ubijaju. To se misli, znači, pretekao me je moj rob. Kaže, zabranio sam ulazak u džennet. I došlo u hadisu da su kod muslima u sahihu, da su donijeli pred poslanika sa osam čovjeka koji je izvršio samoubistvo. Pa mu nije klanjao dženazu. Nije mu klanjao dženazu. Pa se samoubici ne klanja dženaze. Kod jednog dijela učenjaka, manjinskog dijela, kod apsolutne većine pravnika klanja mu se dženaze. I to je ispravno mišljenje. Iako je lijepo i pohvalno čovjeku, uglednom, učenom, imamu u džamiji, mufti, ne znam već koje, da ne klanja dženazu takvim ljudima. Ubio se, uzeo sebi život, okrene se, nek mu klanja dženazu ko želi. Neće se ostati naravno bez dženaze i bez kupanja i bez, međutim, da mu, kao što je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ostavio i nije htio klanjati dženazu tom čovjeku, nije htio klanjati dženazu čovjeku koji je ostao pod dugom, je li tako? Dok se nije javio jedan od sahaba pa rekao, Allahov poslanik kaže, ja prihvatam dug. Pa bi ga sreo kasnije, šta je s dugom? Kaže, hoću Allahov poslanik, vratit ću. Pa bi ga sreo, šta je s dugom? Kaže, vratit ću Allahov poslanik. Šta je s dugom? Vratit ću Allahov poslanik. Šta je s dugom? Kaže, vratio sam Allahov poslanik. E, kaže, sad mu se koža ohladila. Koža se ohladila u vremenu kad je prihvatio dug ili kada ga je vratio? A, nije samo prihvatanje duga. Ja uzimam dug na sebe i završeno, to nije dovoljno. Moraš ga vratiti. Pa nije klanjao dženazu. Možete neko kazati, dobro, a kako onda da mi klanjao? Ako Resulullah, sallallahu alejhi ve sellem, nije kao najmilostiviji poslan, kao milost i rahmet svome umetu, ako on nije klanjao dženazu, kako mi da klanjamo dženazu? Kojim pravom? Kažemo, klanjamo dženazu pravom tim što taj čovjek nije izišao van okvira islama. On nije izišao van. On je počinio grijeh kao bilo koji drugi grijeh. Kao da je pio alkohol, kao da je počinio nemoral i tako dalje. S tim, jeli, što u tim, jel tako, velikim grijesima imaju stepeni različiti. Dobro, šta ćemo sa hadisom u kome se kaže da će vječno boraviti u džehennemu? Jasno, vječno. To se misli na osobu koja ohalali. Da kaže, meni je halal da sebe ubijem. I ja mogu raditi šta želim. To je isto kao osoba koja ohalali konzumiranje alkohola. Pa takav biva vječno u džehennemu. Ali osoba koja to samo uradi, a zna da je to zabranjeno. Međutim, zbog iskušenja kroz koja prolazi, zbog neko zbog prevelike sreće u životu, uzme sebi život. Allah mu dao sve. Može imati od dunjaluka, samo što zamisli, može imati ispred sebe i nakon toga uzme sebi život. Pa se ubici, samo ubici klanja dženaze. Dobro, ali sve je to lijepo, ali poslanik osim nije mu klanjao dženazu. Jel klanjao ili nije klanjao? Molim? Nije klanjao, jasno u hadisu, nije klanjao. To je ta verzija hadisa. U drugoj verziji hadisa kod Nesaije se kaže emma ene fela usalli alejhi. Kaže, mene što se tiče, kaže, ja mu neću klanjao dženazu.
mene što se tiče. Što znači da ostali šta? Da mu klanju. Pa je neispravno uzeti jednu verziju hadisa i na osnovu nje izgraditi kompletan propis, a postoje druge verzije hadise, hadisa koji, jel tako, hadisi upotpunjavaju. Kao što Kur'an jedan dio tumači drugi, tako i hadisi sunnet tumači jedni dio. To je sve jedna cjelina i treba je uzimati kao jeli, ovaj, takvu. Pa je poslanik, sa osnovim, znači, izbjegao da klanja dženazu samoubici, ali nije to zabranio muslimanima. Naprotiv, samoubici najviše treba dženaza muslimana i najviše mu treba da donose na njega, da od Allaha traže rahmet i milost i da mu da učine. Jer je on počinio grijeh koji je krajnje opasan. Svi su grijesi opasni, ali zbog ovih tekstova šerijetski samoubistvo je posebno opasno. I on je najviše potreban čega? Dove njegove braće muslimana. Da mu dove za oprost, za rahmet. Jer on je u propisu ostalih počinitelja velikih grijeha. Šta to znači? Ne muslimani. Šta još? Šta još znači? Da je znači on vezan za Allahovu azzeođele volju. Ako želi, može mu oprostiti, a može ga kazniti. Kao bilo koji drugi počinitelj čega? Velikih grijeha. Pa je on potreban, znači, dove muslimana, da mu dove. A nije jako mišljenje činjaka koji kaže da mu se ne klanja dženaza, a ne znam da postoji mišljenje da je takav izišao van okvira islama. Iako postoji, to je blijedo ili bliđe nego blijedo. Tim postupkom. Osim ako ga halal. Ali čovjek, znači, ne smije nikako sebe, jer inna Allahe la jagfiru en jušreke bihi. O jagfiru ma dune zalike li me ješa. Allah neće oprostiti da mu se širk čini. Ono što izvodi čovjeka van vjere, za to nema oprosta. A oprostit će mimo toga kome želi. Međutim, to ne znači da čovjek ima u bilo kom kontekstu pravo sebu za život. Ne to. Nešto manje od toga. Ima li čovjek pravo? Polaže li vjernik pravo da dovi Allahu da ga usmrti? Allah će te svakako usmrti, mene i vas i sve ljudi, sve na zemlji će uzvišeni Allah usmrtiti. Međutim, nemaš pravo da digneš ruke i da kažeš gospodar moj, usmrti me. Da moliš za smrt, to je došla zabrana u hadisu. Osim Allahu, dragi, da kažeš Allahu, ako je za mene život bolji, poživi me, a ako je smrt bolja, usmrti me. To je izuzetak iz toga. U protivnom, dovid za smrt opće nije to ovaj pohvalno, niti čovjek treba da poseže za ti. Pa kako onda da samom sebi uzme život? A kako onda da čovjek dođe kod Allahove kuće i uzme sebi život? Iako, naravno, mi ne sudimo ljudima koji dođu i oduzmu sebi život na takav način. Može čovjek biti da je lud, može biti da je bolestan do te granice, da je izgubio razum, može biti razno razni opravdanja njemu pred njegovim gospodarom, to je izme njega i njegovog gospodara. A može biti i ono od čega, ako smijem kazati, ja lično strahujem, a to su ubjeđenja, da ko tu umre, da direktno ide u džennet. Ili da mu je nešto posebno obećanje, tako dalje. Da mu je neko kazao kako na tom mjestu čovjek, na bilo koji način, ako umreš, ti si u hajru i dobru. E, to bi bilo zlo veliko. I ne postoji ibadet u kome se može vidjeti više džehl ljudi, muslimana konkretno, od hađa. Jer na hađu se iskupljaju ljudi, tako razorazi strana, obreda je puno, ne završi se to za kao namaz, ovaj, ne znam, ili ibadet koji je nešto kraći nego dugo traje i onda se može vidjeti razno razne, znači džehla vrsta i boja, ovaj, kakav čovjeku ne bi, znači, taj džehl ne bi mogao na razum da padne. Uzvišen Allah zaželi sačuva neznanja i onoga što ga tabarek vatala srdi.
Allahu